Da je prešla ovako zola, ja se prije govorio, trebalo bi je promijeniti. Puno je prešla. A evo radi, radi, dobro je. Pozdravio bih sve prisutne. Ovo je vrlo zanimljiv i interesantan prijedlog zakona koji je veoma važan, jer na privredi počiva i na ovakvim privrednim društvima počiva svaka država. Ja bih krenuo od člana 41, ako ne pogriješim, a to je zakon koji se tiče naplate potraživanja i zaštite povjerilaca. To je jedna od stvari koje su potpuno neuređene. Imate mnoge velike privredne subjekte u Republici Srpskoj koji su bili žrtve neke vrste prevare, nekorektnog ponašanja, a koje je postalo nekažnjivo. Navešću vam jedan primjer, neverovatan. Firma Nedomex sa Pala, iako otišla u stečaj, ona i sad vrši javne nabavke za Olimpijski centar Jahorina, ta firma je u vlasništvu porodice Elek i klasičan je sukob interesa i nedavno sam baš navukao ga trik pitanje da li može da posluje sa firmom u stečaju, kazao je ne, a onda sam objavio dokaz i on je ćutao da ta firma njegova u stečaju. No vrlo je bitan način koji je mogao skupo koštati Hercegovinu, na koji način, kako je ta firma Nedomex otišla u stečaj. Tako što je gurnula u stečaj najveći privredni subjekat u Trebinju i Hercegovini, radi se o kompaniji Swiss Lion, koja je bila garant za kredit koji je uzeo Nedomex kako bi isplatio obaveze. Taj kredit nije vraćao i tu je došlo do jednog čitavog galimatija sa pravnog i niza pravnih radnji koje su rezultirale da Swiss Lion industrija alata, Swiss Lion prehrambena industrija koncern se preregistruju, da se vrši komplikovano prebacivanje vlasništva kako se ne bi potopilo, Nedomex odlazi u stečaj, kako tim kreditom od 5 miliona ne bi potopio firmu u kojoj radi, mislim, oko 1000 ljudi. To, nažalost, sve prolazi nekažnjeno. Tako da mislim da bi član 41 do 46 zaštite povjerilaca i trebao da se uredi i da se kroz izmjene ovog zakona koliko toliko uvede u ovu opštu anarhiju red u poslovanju privrednih subjekata. Ovdje ću navesti jedan primjer klasičnih zloupotreba u radu privrednih subjekata. Posjeduju dokument koji ću objaviti. Radi se o posticajima, ali bolje ću reći da ne bih pogriješio, molim vas, samo trenutak. Radi se o odluki koju je potpisao ministar energetike i rudarstva Petar Đokić, a kaže rang lista privrednih subjekata za dodjelu posticaja u 2022. godini. Tu se između ostalog nalazi tajanstvena firma. Evo sad pozivam javno gospodina Iliju Taminđija, kaže kakve su njegove veze Luke Petrovića sa tom tajanstvenom firmom Kodijak Hem iz Trebinja, koja ima jednog radnika i koja je kupila hotel u Nevesinju. I taj jedan radnik dobio je posticaj, sad ću vam reći da ne bih pogriješio, firma koja se ne bavi ničim, dobija stotine hiljada iz budžeta i sada je dobila, evo da ne pogriješi, samo molim vas, naći ću u tom spisku, evo ga, Kodijak Hem, Trebinje 52.800 maraka posticaja. Jedan radnik dobija stotine hiljada iz budžeta i još mu daje vlada 52.000 posticaja ni zašta. Ali tu je druga stvar i volio bih da se oglasi o tome i gospodin Taminđija, koga pozivam, i gospodin Petrović ima prilike, ali volio bih gospodin ministar Đokić ili neko iz Ministarstva energetike i rudarstva, šta je ovdje jako zanimljivo. Na tom spisku firmi koje su dobile posticaje u 2022. godini po rednim brojem 36 nalazi se firma Minex DOO Zvornik, koja je dobila 38.000 maraka i 400 za posticaj u poslovanju. Zanimljivo da je suvlasnica te firme gospođa Darka Deurić, načelnik odjeljenja u Ministarstvu energetike i rudarstva. Može li biti veći i gori sukob interesa od ovoga da ministarstvo daje posticaje i načelnica odjeljenja sama sebi da 38.000 maraka? Inače, da ne kažem da i ta firma također posluje sa elektroprivredom, sa javnim sektorom, dobija brojne unosne poslove 100.000 maraka. Evo ova dva primjera, ali da bude per principio, da bude principijelan. Mnogo više od ovih zloupotrebi su zloupotrebe koje vrši gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković. Ja sam ogorčen informacijom koju sam pročitao prije ovoga. Ogorčen sam. Moram reći da sam frapiran. I taj mladić nestašni mora što prije da se ukloni štetočina sa mjesta gradonačelnika Banja Luke. Ja sam se borio za njega. Ali to što on radi i što vi ćutite, što ga podržavate, je užasna stvar.
Prije nego što je počeo nastavak skupštine, ja čitam na konferenciji da je on danas na kolegijumu rekao da će radovi na ovoj dvorani biti povećani sa 5 na 15 miliona maraka. Da li vi možete da zamislite da gradite neku kuću? Nemate projekat, kažete, kostat će otprilike 100.000. I za mjesec dana kažete, skočit će na 300.000. Vi iz SNSD-a to podržavate. Učestvujete li u kriminalu Draška Stanivukovića? Ustanite ovdje pa recite, ali ga branite? Nek on putuje danas zajedno sa Dodikom, sa Edrom Omahovlja, nek mašu za Tursku i dižu tri prsta. To je super. Ali nisam se ja borio da bi se neki projekat. I gle čuda, radove na tom objektu izvozi firma koja vlasti što sina Željke Cvijanović. Je li to korektno? Nemojte da prozima vas. Vi zajedno da recite, jeste li saučestnici u tome. I grad Banja Luka treba da se zaduži još za 10 miliona. Ma nemoj. Doći ću 16. februara na skupštinu i neće to proći. Ja sam se borio za njega, ali ne da bi radio ovakve stvari. I neka ga je sramota. Nek ustanu, neka ga brane, nek kažu da lažem. Nemojte glamiti, gospodine Vukanović. Pa ne mogu da govorimo 15 miliona, gospodine, kako da govorimo, bez, kako možete govoriti o bačnih 15 miliona bez... Čujemo mi vas sve, samo nemojte galamiti. Ne galami, ali me pogađaju takve pa stvari. Pa nije ovo mjesto za vaše obračune sa bilo kim s kim nije strani, to obračun, bilo dobro i koga ste vi doveli na ovo. To govori o principijelnosti. Nemojte galamiti. Ne galamim, ali ne mogu govoriti bez emocija o 15 miliona. To je strašno. Mene je prevario i prevario je Banja Lučane. I to hoću ovdje javno da kažem. I to je nedopustivo. Dići na 15 miliona da bi radove dobila firma Željke Cvijanović. Ja se nisam za to borio. I nek izađe u javnost i kaže zašto to radi. I koga je na to natirao. I da li je gospodin Dodik zvao svoje odbornike da to podrže, a juče objavljuju sliku o Borićevo načelniku pola dnevnog reda. I ništa se nije oborilo. Skinite maske. Svi. Takve stvari su nedopustive. Ovdje bih još istakao također jednu nevjerojatnu stvar o privrednim subjektima. Diskutujte, gospođo potpredsjednice. Diskutujte. Napadali ste Draška. Nemojte sad mene ovdje sputavati. Recite što ćutite. Li ja moram da bude principijelan i moja glupa ovdje ljudi da se mi jedini borimo protiv devijacija. Nije bitno o kome se radi. Petar Petrović, majka da mi je. Biću principijelan. I otiću i izgubit ću spor u Srebrenici, ali sam branio vašeg čovjeka. I kritikovat ću onoga za koga sam se borio kad skrene sa puta. Samo tako možemo do ozdravljenja. Popu popa, bobu bob. A vi me smatrajte budalom. I da imam veći front nego Rusija. Nek imam. Taman ostali posljednji, nećemo se podržavati takve stvari. Pa makva kad cijena bila. I krenite u opoziv. Nemojte u Bijeljnu, krenite u Banja Luku. Ili ozvaničite to krunisanje braka. Čutite sad. Dakle, ovdje želim da ukažem još jednu stvar koja je definisana u ovome, također se tiče rada vlade. Gle čuda. Firma DOO, Drvo Eksport iz Teslića, vlasništvo supruge Srđana Kliječana zvanog Rufi, bavi se proizvodnjom prerado drveta. Tu su inače najteže malverzacije. Postoje firma DOO, registrujete s 1000 maraka, posjeća šume pola miliona, ne plati šumama srpske, ode u stečaj, na istu adresu registruje drugu firmu. Ta firma, Drvo Eksport, koja, kako samo ime kaže, bavi se izvozom oblovine drveta ili poluproizvoda, dobija od vlade Republike Srpske koncesiju za istraživanja uglja u Prijedoru. Gdje to ima, ljudi moji? Gdje to ima? Danas sječeš drvo, a sutra tražiš ugalj u Prijedoru. Kako, gospodine Bazalica? A da, ugalj, dakle, ugalj je nastao sagorjevanje drveta, jeste, ali prije milion godina, a ne molim, za 2 mjeseca koliko tu. Gospodine Bazalica, bez dobacivanja i svi ostali, molim da ne vodimo dijalog. I za kraj, postavio bih jedno ključno pitanje kome će biti riječi. Nedavno sam dobio priznanje da je firma Komsar Hydro Energy, ja sam postavio i pismeno pitanje i brojna pitanja i kao poslanik u Skupštini nisam dobio odgovor na koji način je kupljena firma Komsar Hydro Energy, da javno zna u 2021. godini, koja je zadnja zaključena po podacima, ima promet od 2000 maraka. Od imovine ima 3 stolice i računar Pentium star 10 godina vrijedan 300 maraka. Ta firma sa 4 zaposlena i godišnjim prilogom od 2800 maraka, ta četvorica, da dođu u Rudo gdje živi vrlo skromno se živi ili da dođu u Kalnovik i Ljubilje, mala mjesta,
pa da su svaki peti dan izašli na ulicu, skupili bi 20.000. A u Banja Luci, gdje mi je sedišta, da ne govorim. Ta firma je plaćena 70 miliona maraka. Ja se stvarno pitam da li ima iko zdravog razuma, ima li iko kapi savjesti i odgovornosti. Opravdanje da ta firma ima jedan papir na kome piše koncesija, koju daje vlada i koju vlada može da poništi... U ime kluba? U ime kluba, da. Dakle, i koju vlada može da poništi ako koncesionar ne ispuni obaveze koje je dobio. Dakle, koncesija je data 2013. i 2014. su krenuli radovi. Za 9 godina nije došlo se ni do temelja od te centrale, ni pristupni put. I umjesto da se raskine koncesija, ona je nažalost produžena sa 30 na 50 godina. A onda je ta firma koja ne vrijedi nula, jer je u minusu gubitku, plaćena 70 miliona. S tih 70 miliona ste mogli završiti jednu hidrocentralu, neki objekat manju, mogli ste završiti trećinu hidroelektrane Dabar, kod koje smo se zadužili kod Kineza. Ja stvarno pitam da li ima neko iz Ministarstva energetike da ustane, a čekam ga na replici i da mi odgovori na ova tri pitanja. Kako firma u stečaju, nedomek sa Pala, posluje sa Olimpijskim centrom na čijem se čelu nalazi njen vlasnik, zapravo vlasnik je njegova porodica, gospodin Elek. I drugo pitanje, da li je moguće da načelnica odjeljenja sama svojoj firmi, da ne pogriješim, ovdje se zove Darka Deurić, firma Minex Zvornik, da, 38.400 maraka. I treće, kako Rufija firma koja danas sječe drvo nakon 5 dana dobija koncesiju na eksploataciju i istraživanje uglja. Ovo, vjerujte mi, nema u Zimbabveu, u Nikaragvi. I ne zna kako čovjek ovakvim stvarima da govori bez trunke emocija. I naravno, na kraju želim da kažem da to što radi gospodin Stanivuković, diže kredit 10 miliona da bi nabacio gospođi Štvijanović, to mu neće proći. Sad mu javno šaljem. Dići ću pola Banja Luke, blokirat ću i gradsku upravu i sve, ali te stvari su nedopustive. I ustanite se vi iz SNSD-a i recite da li sam u pravu. I zašto podržavate to? Lako je napraviti dogovor oko pustošenja naroda i kreditnog zaduženja da bi se nabacilo Žekinom sinu. Napravite dogovor oko nečeg korisnog. Zadržat ću vrijeme ime kluba.